što kaže Pirata, poraženi su Vrbasu od istoimene ekipe rezultatom 67-58 utakmici 17. kola druge lige. Kod domaćeg tima najefikasniji je bio Đurović sa 22 poena. Kod Pirota Mitić imao 15 poena i 9 skokova, a Ilić 12 poena i 13 skokova. U narednom kolu košarkaši Pirota sutra u hali K dočekuju ekipu Slog iz Kraljeva. Susret počinje u 18 sati. U 10. kolu prve ženske lige Jug grupa B košarkašice gimnazijalca pobedile su Boljevcu ekipu Rtnja sa 56-43. Najefikasniji u našem timu bila je Milica Mančić sa 14 poena, Janja Marinković je postigla 7, Danica Petrović 6 poena. U 12. kolu druge lige Istok odbojkaši Pirota namučili su lidera prvenstva ekipu Topličanin iz Prokuplja. Gosti su pobedili sa 3-1 u setovima, ali su u trenucima odluke u trećem setu imali i nepotrebnu pomoć sudija. Rezultat po setovima 16-25, 25-22, 23-25 i 19-25. U narednom kolu odbojkaški klub Pirot igra u Nišu sa ekipom Niš 2. U 14. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot je u Kuršumliji poražen od istoimene ekipe sa 3-1 u setovima. Već sutra o 13 sati odbojkašice Pirota u 15. kolu dočekuju Halike ekipu Knjaževca. Posle utakmice legendarni odbojkaš Vladimir Vanja Grbić održat će javni trening za sve selekcije ovog kluba, a poziv je otvoren i za sve ostale pirotske sportiste. Javni trening u Halike je u 14.30. Fudbalerke Jedinstva osvojile su prvo mesto na međunarodnom turniru u Rekovcu. U grupi su ostvarile 3 pobede protiv Slogi iz Kraljeva 2-1, Radničkog iz Niša 1-0 i Čelika iz Doboja 1-0. U polufinalu naše fudbalerke su savladale Lavice iz Leskovca sa 1-0, a u finalu Mladosti iz Podgorice sa 2-1. Najbolji pojedinac na turniru bila je Jelena Rizanović, a najbolji golman Marija Georgijev. Golove za Jedinstvo postigle su Milica Popović 4 i Jelena Rizanović 3. U trening utakmici Pirotsko Jedinstvo je u Dimitrovgradu savladalo Balkanski sa 2-1. Domaćin je poveo autogolom Vasića, a pobedu Novomalcima doneli su Vidanović i Petrović. Fudbalski klub Tanasko Rajić trening utakmicu igrao u Sukovu, savladao je Jermu sa 4-0. Golove su postigli Veljko Ćirić, Miroslav Ćirić i Darko Micić. U prvenstvu druge lige stonoteniski klub Radnički u sali tehničke škole savladao ekipu Ozren i Soko Banje sa 4-0. Bogdan Filipović je ostvario 2 pobede, a Lazar Jovanović i Admir Danijali po 1 za naš tim. Za kraj streljaštvo. U Smederevu je minulog vikenda održano finale Kupa Srbije u A programu u disciplini standardna vazdušna puška. U obe konkurencije nadmetalo se po 8 najboljih ekipa u zemlji. Seniorska ekipa Lukanjca u sastavu Ilija Rančić, Đorđe Rančić i Svetomir Jončić osvojila je 4. mesto. Medalja mi je izmakla za 0,4 kruga. Seniorke u sastavu Tiha Todorović, Natalija Stanković i Kristina Popović zauzele su 5. mesto.